Komisija za hartije od vrijednosti Republike Srpske zabranila je raspolaganje imovinom Balkan Investment Fondu dok ne bude određen novi depozitar. Takva odluka je donesena jer, kažu u komisiji, dosadašnji depozitar Balkan Investment Banka nije dobila pozitivno mišljenje revizora. I ranije smo govorili o malverzacijama u ovom fondu, ulaganju miliona u neperspektivna povezana preduzeća i krčmljenju portfelja akcija od vrijednosti. Nezakonita naplata provizije također je karakteristika ovog fonda. Novi pravilnik Komisije za hartije od vrijednosti podrazumijevao je da fond ne može naplatiti proviziju za one akcije kojima se ne trguje. Međutim, Ustavni sud je taj pravilnik oborio. Iako je do sudske odluke novi pravilnik vrijedio, Balkan Investment Fond je proviziju naplatio po starom. Društvo za upravljanje Balkan Investment Fondom je mimo mišljenja Ustavnog suda jednostavno retroaktivno primijelo tu odluku Ustavnog suda pa je unazad naplatilo tu proviziju za koju su oni smatrali da im pripada. Komisija za hartije od vrijednosti tražila je mišljenje od Ustavnog suda da li fond može retroaktivno naplatiti proviziju. Odgovor je tvrde kasnije više od godinu dana. Na bazi ovog odgovora iz aprila koji je stigao, konstatovano je da nema pravnog osnova, zato i to je Ustavni sud na kraju potvrdio, tako da ćemo preduzimati određene aktivnosti protiv onih društava koja su naplatila tu proviziju. Zanimljivo je da je jedino Balkan Investment Fond od ukupno 13 fondova u Republici Srpskoj naplatio 100.000 maraka provizije na takav način. Mi to radili sa bankom depozitarom i kako banka depozitara prihvatilo to, recimo, i dozvolilo nam da mi naplatimo to, to i to. Ako to bilo neustavno, recimo, to banka depozitara mogla to recimo. A Balkan Investment Banka zbog revizorskog mišljenja sa rezervom više nije depozitar ovog fonda. Do 26. juna treba da potpišu ugovor sa drugim depozitarom. Zabranjeno im je raspolaganje imovinom, to znači ne mogu da trguju, ne mogu da daju naloge za kupovinu i prodaju hartija od vrijednosti i naravno novčana sredstva također ne mogu da koriste u ovom nekom periodu. Podsjećamo da smo već ranije izvještavali o rasprodaji portfelja akcija i umanjenju vrijednosti fonda za više od 3 miliona maraka za samo 2 godine.